I na posljednjoj osmoj redovnoj sjednici općinskog vijeća Lukavac vijećnici su razmatrali prijedlog odluke o raspisivanju javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac, koji nakon što je predsjednik komisije za statut i propise, predstavke i zaštitu prava i sloboda građana iznio stav komisije s kojom se složio i predlagač, odnosno načelnik općine, nakon kraće rasprave za govornicom se sminjivalo nekoliko vijećnika, a po istom pitanju obratio se i direktor javnog preduzeća Rad Lukavac. Prilikom završnog izjašnjavanja vječnika ova tačka nije dobila potrebnu većinu, te će se ista naći na narednoj sjednici općinskog vječa. Ni bilo potrebne većine ni prilikom usvajanja zahtjeva Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac, odnosno vječnici nisu dali saglasnost 15 protiv, 13 za i 1 suzdržan na odluku o izmjeni dopuni statuta javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac. Raspravljalo se i tokom treće tačke dnevnog reda, prijedlog donošenja odluke o raspisivanju javnog oglasa za izbor predsjednika i član odbora centra za socijalni rad. Ova odluka je usvojena u tekstu predloženom od strane predlagača odnosno općinskog načelnika, s tim da jedan od predloga komisije za statut propise predstavke zaštitu prava i sloboda građana nije prihvaćen od strane predlagača, niti usvojen od strane općinskog vijeća. Na osmoj redovnoj sjednici općinskog vijeća vijećnici su bili jednoglasni prilikom usvajanja dnevnog reda, zatim izvoda i zapisnika sa šest redovne sjednice. Tokom usvajanja programa održavanja ulične rasvite na području općine Lukava za 2017. godinu, zajedno sa zahtjevom javnog preduzeća rada za davanje saglasnosti na cijenu usluga definisanih programom održavanja javne rasvite na području općine, ali i prilikom razmatranja šeste tačke koja je naknadno uvrštena u dnevni red, a riječ je o odluci i pravilniku za nabavku, uđbe Učenika iz školskog pribora te stipendija učenika osnovnog i srednjeg obrazovanja iz Romske nacionalne manjine sa područja općine Lukavac u Budžetskoj 2017. godine. Na samom kraju sjednice postavljena su nova vijećnička pitanja i inicijative. Izdvajamo inicijativu vijećnice Jasminke Memić za pomoć u obezbeđivanju vode za piće u osnovnoj školi Puračić, kojoj je ovo dugogodišnji problem. Posebno zabrinjavajuće je da je nedavno potvrđeno da su u vodi izolovane bakterije koje mogu groziti zdravlje djece. Zatim inicijativa vijećnika Mihada Sakića i Zijada Mašića po pitanju ulične rasvete također u Puračiću, te vijećničko pitanje vijećnika Alena Nuhića koje se odnosi na Lukavački bazen, odnosno kakav je trenutno imovinsko pravni status ovog bazena.